mi obilježavamo 43 godine postojanja centra, moram da kažem da nikada nije obilježeno ovako zvanično. Obilježavamo ga 17.4. u 10 sati u Bosanskom kulturnom centru Velika sala. Mi smo ostvarili, s obzirom da kao ustanova sarađujemo sa redovnim školama, moram da se zahvalim našim kolegama iz redovnih škola koji su nam izašli u susret, jer naša su djeca sasvim drugačija, bogatstvo različitosti. Imamo osnovna škola koja nam je pomogla, osnovna muzička škola, srednja muzička škola Čestimir Mirko Dušek i hvala direktoru Dejanu Milkoniću koji nam je ustupio klavir. Zatim osnovna muzička škola balet, bit će baletska sekcija. Zatim ćemo imati proglašenje naših kolega koji su već odavno u penziji. Znate, kad ljudi odu u penziju, brzo se zaborave, a ja kao rukovodilac ove ustanove nisam to htjela da mi padnu u zaborav. Ipak su oni dali veliki doprinos, ja sam učila od njih. Prema tome, dodijelit ćemo zlatne plakete, razna priznanja sada penzionisanim defektolozima. Druga aktivnost je da ćemo dodijeliti također i zlatna plaketa i priznanja učenicima oštećenog sluha koji su pohađali centar i koji su stvarali izvanredne rezultate, a nalaze se u redovnim srednjim školama, osnovnim školama, ali i na fakultetima. Prema tome, ja bih, ukoliko mi date priliku i vrijeme, pozvala sve građane Tuzli da u ponedjeljak 17.4. u 10 sati budu u prostorijama Bosanskog kulturnog centra, doživjet će nešto drugo, doživjet će mnoštvo emocija, imat ćemo recitacije učenika oštećenog sluha, imat ćemo pantomimu učenika oštećenog sluha, sve ono što dotiče jedno dobro ljudsko srce.